The Bosnian War of the early 1990s drew the world's attention to the term ethnic cleansing. A U.S. intelligence assessment after the war concluded that the vast majority of the atrocities were carried out by Serbian forces. In July 1995, forces of the Army of Republika Srpska, the VRS, invaded the town of Srebrenica in eastern Bosnia and Herzegovina. It was the worst atrocity on European soil since the Nazis. 8,000 men and boys separated from their families and in the space of a few days murdered and thrown into mass graves. Naime, bitno je podsjetiti ljude da genocid nije nastao slučajno i da to nije bilo nešto što se desilo onako. Da je to dugo planiran dio politike širenja jednog teritorija, jednog naroda koji želi dominirati nad drugim narodima i da je želja bila uništiti postojanje jednog naroda potpuno. Kad su u pitanju, znači, pozicija, ovdje govorimo čisto o Bošnjacima, etnički Bošnjaci koji pripadaju skupini muslimana. 90. godina kada smo dobili međunarodni status i kao narod i kada je Bosna i Hercegovina priznata kao država, izvršena je na nju agresija, oružana, vojna, a nakon toga u okviru te same agresije izvršena je radnja koja se okarakterisala kao genocid, a to je da su postale osnovne namjere da se jedna etnička skupina potpuno uništi. To su bili Bošnjaci. Guilty of the following counts. Count 2, genocide. Count 3, persecution, a crime against humanity. Count 4. Guilty on 10 out of 11 counts, a litany of cruelty. Nažalost, mnoge stvari se još uvijek nisu promijenile. Mi nemamo zakon o zabrani negacije ono što se desilo u genocidu. Još uvijek postoji dio politike gdje se negira taj događaj, iako imamo pravosnažne presude Međunarodnog suda iz Haga. 25 godina poslije, nažalost, oni koji su, mi imamo dosta osuđeni, presuđeni za ratni zločin. Postupke najodgovornijih ljudi iz Republike Srpske i iz Jugoslavije, bivše, odnosno sadašnje Republike Srbije, tada u okviru krnje Jugoslavije. Međutim, na sceni se u regionalnom dijelu još nije desilo priznanje genocida. Ono što je bitno za nas i najbitnije pitanje, a to je da Republika Srbija i da ljudi iz Republike Srpske odustanu od svojih namjera na kojima su bazirali. Etničko čišćenje Bošnjaka, muslimana se kroz historiju dešavalo sa sadašnjih prostora Srbije. U Beogradu, koji je sveden na jednu sadašnju džamiju, bilo ih je na stotine. Na gradovima Kraljeva, Čačka i Kragujevca i tako dalje, gdje su bile hiljade džamija. Na kraju krajeva, danas u Republici Turskoj etnički Bošnjaka živi između preko 4 miliona. Mislim da mediji mogu izvršiti veći pritisak i nametniti to pitanje zbog ljudskih vrijednosti za ono što se pogotovo Evropa kuni i Evropska unija, a to je univerzalnost vrijednosti čovjeka kao bića koji je namjesnik na zemlji kroz njegovu slobodu u svemu onome što pripada. Ovdje imamo na tlu Evrope, poslije Drugog svjetskog rata, nikad više, pa ponovo imamo 90. Pa se ja bojim da ako ne bude dovoljno medijskog pritiska, da se može očekivati u budućnosti genocid. Sad pitanje ko će biti žrtva.